Usvojenim budžetom grada određen je program uređenja gradskog zemljišta koji realizuje uprava za građevinsko zemljište i investicije. On iznosi preko 5 milijardi za 2017. godinu i kao i što je praksa svih ovih prethodnih godina, u programu našem se nalazi rešavanje imovinsko-pravnih odnosa za potrebe izgradnje, a najveći deo tog programa su kapitalni objekti. Ove godine Uprava za građevinsko zemljište ima u planu izgradnju zgrade hitne pomoći, a u saradnji sa autonomnom pokrajinom Vojvodinom i završetak nekoliko kapitalnih projekata. Jedan od njih je izgradnja Sent-Andrejskog puta. Primorske do Velebitske, znači tu ide i nova traka i rekonstrukcija stare, sa naravno celom infrastrukturom, atmosferskom kanalizacijom, parkinzima, biciklističkom stazom, trotoarima i javnim osvetljenjem. Vrednost te investicije procenjena je na preko 700 miliona, znači tu učestvuje 50% vlada Republike Srbije i 25% putevi Srbije, pošto je taj put i u rangu i nadležnosti puteva Srbije. U planu je rekonstrukcija nastavka Partizanske ulice kao i uređivanje Miletićeve. I tokom ove godine Uprava za građevinsko zemljište nastavlja sa stalnim programskim radovima, a neki od njih su izgradnja kanalizacije po naseljenim mestima, crpnih stanica, uređivanje javne rasvete, parkinga. Kako saznajemo, narednih dana bi trebalo da krene izgradnja prve faze kanalizacije u Rumenki, za koju je projekat spreman i čeka se objavljivanje javne nabavke.